Dok u vladi tvrde da nemaju novca za značajnije povećanje plata zdravstvenim radnicima, ista ta vlada dopušta da njeni funkcioneri primaju dvostruke plate. Tako recimo, 8 odbornika u lokalnim parlamentima u Srpskoj istovremeno obavlja direktorske funkcije u javnim ustanovama i preduzećima, ali to nije konačan spisak, pokazuje istraživanje organizacije Transparency International BiH. Odbornici u skupštinama opština i gradova nastavljaju dobro ustaljenu praksu kolega sa viših nivoa vlasti, a to je da izabrani zvaničnici obavljaju duple funkcije. Primjeri su brojni, pa je tako direktor hidroelektrana na Trebišnjici Gordan Mišeljić ujedno i odbornik SNSD-a u Trebinskom parlamentu. Luka Petrović, direktor elektroprivrede Republike Srpske, istovremeno je odbornik SNSD-a u skupštini grada Trebinja. Miroslav Milovanović je u isto vrijeme direktor javne ustanove Vode Srpske i odbornik SNSD-a u Skupštini grada Bijeljina. Direktor rudnika i termoelektrane Gacko Miodrag Šešlija također je odbornik u Skupštini opštine Bileća. Spisak nije konačan, a iz organizacije Transparency BiH upozoravaju da se ovo dešava zbog neadekvatnog zakona koji je prepun nepreciznih odredaba dok uopšte nije definisao nespojivosti funkcija u javnim ustanovama. Postoje nespojivosti vezano za javna preduzeća, ali ne i za javne ustanove, dok s druge strane čak tamo gdje je zabranjeno obavljanje funkcija, na primjer u javnim preduzećima, zaobilazi se zapravo zakonski okvir tako što se imenuje za VD direktora, a što je već praksa višegodišnja, posebno u Republici Srpskoj, s obzirom na to da Komisija za odlučivanje o sukobu interesa tvrdi da funkcija vršioca dužnosti nije ista kao funkcija direktora. Posebno je zanimljiva elektroprivreda Republike Srpske i njena zavisna preduzeća, gdje sjedi mnogo zvaničnika kojima to nije jedina funkcija. Počevši od Luke Petrovića, koji je i odbornik, u isto vrijeme je i ima izvršnu funkciju u stranci, što po zakonu o javnim preduzećima ne bi smjelo biti. Međutim, to se jednostavno, mi kada smo se obraćali elektroprivredi, odnosno nadzornom odboru, ukazujući na ovu činjenicu, dobili smo odgovor samo da je on imenovan po zakonu, u skladu sa zakonskim propisima. Na pitanje BN televizije zašto ne utvrđuju očigledne primjere sukoba interesa i nespojivosti funkcija, iz Republičke komisije za sprečavanje sukoba interesa odgovaraju da postoje nedostaci u zakonu. Također priznaju i da u proteklom periodu nisu ni pratili postoji li među izabranim zvaničnicima onih sa dvostrukim funkcijama. Shodno navedenom, zbog onemogućenog rada Komisije po financijskim izvještajima, to je članu 12 zakona, komisija nije imala efikasan način za praćenje da li neko od izabranih predstavnika obavlja nespojivu funkciju. U narednom periodu, kao što smo već naveli, komisija nastavlja rad po ovom pitanju. Iz opozicije upozoravaju da za izmjenu zakona o sprečavanju sukoba interesa i uvođenje zabrane da jedna osoba ostvaruje više od jednog primanja iz budžeta, u parlamentarnoj većini ne postoji volja. Posljedica je da imamo komisiju od koje, kako tvrde u PDP-u, društvo nema nikakvu korist. Vi ste vidjeli da, ponavljam još jednom, iz nastupa, iz aktivnosti, iz djelovanja te komisije vi ne vidite ni jedan minimum nepristrasnosti, profesionalnosti, integriteta, kredibilnosti. To je poruka jednostavno, kao i za mnoge druge, nažalost, okupirane institucije. To je institucija koja je SNSD-ova produžena ruka i apsolutno ne radi u korist građana. Sve pokazuje da su zakonske odredbe o sprečavanju sukoba interesa obesmišljene, kažu u opoziciji, pa je napravljen pogodan teren za sve one kojima jedno primanje iz budžeta nije dovoljno.